gradskog je karaktera, učestvuju naši takmičari iz kluba kojih ima jako puno. Takmičenje je zamišljeno da se održi u dva turnusa. U prvom turnusu u različitim kategorijama nastupaju takmičari u AVC programu koji imaju svoje obavezne vežbe. Deo takmičara se nadmeće za titulu najbolje gimnastičarki, najboljim gimnastičara grada Pirota za vreme održanja 8. svetosavskog turnira i tu bi trebali da dobijemo jednu realnu sliku koja je trenutno najspremniji. Svake godine se menja ta pozicija. Nađa Panić u ženskoj kategoriji već drži dosta godina za redom. Ove godine je baš tesna konkurencija, vidjet ćemo kako će biti. U muškoj je već šaroliko. Pad forme kod jednih, povećanje forme kod drugih, ali to ćemo da imamo kako će biti na kraju takmičenja. U drugom ima ih 55 na prvom turnusu, u drugom turnusu bit će škole gimnastike, deca koja će se takmičiti u poligonu spretnosti i okretnosti, će imati priliku da jedan kružni poligon prođu sa nekim gimnastičkim karakteristikama i da savladaju to, da ih podrže njihovi najbrži i da polako ulaze u sportske vode, da se kako to izgleda na jedan način. Recite mi, ko čini stručni žiri, ko će ih ocenjivati danas? Evo ovako, imamo goste, sudije iz Niša, troje sutkinja, Jelena Stamenković, Mariju Stojiljković i Kristinu Živadinović, koje su aktivne gimnastičarke nacionalnog ranga. I imamo gospodina Predraga Mladenovića iz gimnastičkog kluba Topličanu Prokuplje i mladog gospodina Nenada Đorđevića iz gimnastičkog kluba Niš, koji će biti delioci pravde danas i nadam se da će najbolje osuditi i proceniti ko su ti najspremniji sportisti na današnjem takmičenju. I na kraju, kada je gimnastički klub Sok u pitanju, koja je vaša velika sledeća aktivnost? U sinergiji sa školskim sportom grada Pirota organizujemo gradsko školsko prvenstvo, gde mahom pretežno učestvuju naši sportisti i tu su ujedno kvalifikacije za državno školsko. To je na neki način i podizanje psihološke, fizičke, tehničko-fizičke forme naših sportista. I aprila meseca kreću naša klubska regionalna takmičenja, gde će se u različitim programima i različitim kategorijama naši takmičari nadmetati i gledati da postignu bolje rezultate nego prošle godine. Tako da očekujemo najbolje ove takmičarske 2019. godine.